Pred oko 150 gledalaca u hali osnovne škole Sveti Sava u Novoj Pazovi je odigrana rukometna utakmica doigravanja za opstanak u Super Ligi Srbije. Mladost je spletom okolnosti u igračkom kadru dospela u borbu za opstanak u aktuelnom takmičenju, a već na startu se namerila na nekadašnje šampionke iz Kragujevca. Mladost je odlično otvorila utakmicu protiv Radničkog. Dugo su vodile domaće igračice da bi u samom finišu prvog dela meča posustale. Gošće koriste i na veliki odmor se otišlo sa rezultatom 12:12. U nastavku do 49. minuta su Kragujevčanke diktirale tempo promjena rezultata na semaforu. U jednom momentu su imale i dva gola prednosti, 18:20. Mladost polako diže nivo odbrane, popravlja efikasnost i od 50. minuta one diktiraju razvoj igre na terenu. Najveću prednost domaći tim ima na minut pre kraja igre, a konačan ishod meča je bio Mladost Radnički 28:26. I šta je tu? Idemo dalje, uglavnom analizirat ćemo, probat ćemo da nam imamo gostovanje naravno u Novom Sadu protiv Vojvodine i to je sljedeća prilika da tražimo, neku šansu. Nadam se da će Dunja da se oporavi za ovih par nedelja što još imamo pauze i da budemo još jači i da ne kažemo organizovani. I ono što mislim da je još pogotovo u drugom poluvremenu da nismo odigrali tu odbranu kako treba. U domaćem timu najefikasnije igračice su bile Nikoleta Lazarević i Tina Paunić sa 6 golova. Uglavnom sam naletima, viđen je role coaster sa, što kažu, padovima u igri, njihovim pa našim i tako u krug, što bi rekli, do samoga kraja. Odlučila je bukvalno par lopti. Mislim da smo u drugom povremenu malo njima napravili neku pometnju sa flasterom, gdje čini mi se da se nisu tu malo snašli. Tu smo mi otvorili neke mogućnosti da istračemo neki lagani gol. Kod Gorci je to ubedljivo najbolja bila sa 10 golova Andreja Boner. Igračica meča je došla sa gola domaćina Eva Jokić.